Povelja Kulina Bana je ugovor kojim se Dubrovčanima daje sloboda trgovanja u Bosni bez ikakvih ograničenja. Ugovor je jedan od najstarijih sačuvanih dokumenata u regionu i to je prvi zvanični sačuvani dokument bosanskih vladara. Povelja je napisana 29. augusta 1189. godine na starobosanskom jeziku i bosanskim pismom bosančicom. Ovaj dokument je ne samo najstariji dosad pronađeni očuvani bosanski državni dokument, nego je i jedan od najstarijih državnih dokumenata kod svih južnoslavenskih naroda i država. Povelja Kulina Bana je prvi poznati diplomatski dokument pisan na bosanskom jeziku i kao takav zaslužuje pažnju kako jezikoslovaca, tako i historičara. Povelja Kulina Bana za bosansku srednjovjekovnu historiju je veoma važna. To je prvi poznati dokument izdan od strane jednog bosanskog vladara. Značaj Povelje Kulina Bana ogleda se u dva područja: historiji bosanske državnosti i historiji bosanskog jezika. S prvog aspekta može se reći da je Kulinova povelja rodni list bosanske državnosti. Iz njenog sadržaja jasno se može uočiti činjenica da je Bosna već u 12. stoljeću imala uređenu državu i institucije suverenog vladara, mada o tome postoje dokazi i iz 10. stoljeća. To su kroz historiju prešućivali i pokušavali osporiti razni historičari, geografi, politolozi iz okolnih zemalja. Još jedna važna činjenica o kojoj svjedoči ova povelja jeste postojanje pisarske kancelarije na Banovom dvoru, što dokazuje dugu tradiciju pismenosti na bosanskom tlu. A često se kultura jednog naroda veže upravo za početke pismenosti kod tog naroda. Povelja Kulina Bana očuvana je u 3 primjerka u Dubrovniku. 2 primjerka se tamo nalaze i danas, a 3. primjerak ukraden u 19. stoljeću danas se nalazi u posjedu Ruske akademije nauka i umjetnosti u Sankt Petersburgu, u Rusiji. Mnogi smatraju da je to original među poznatim primjercima.